Imaćemo danas baš sastanak sa Cibonom. Gradska uprava će imati danas sastanak sa novom upravom Cibone. Ono što mogu reći, već sam više puta rekao, da je revizija pokazala, to je kontrola od grada Zagreba u Ciboni je pokazala da je bilo dvostrukog financiranja. Mislim da je iznos bio nekakvih 1 milijun kuna. Što znači da su se isti računi prezentirali za novac koji se dobivao direktno, koji je Cibona direktno dobivala od grada Zagreba iz proračuna, a i Sportskog saveza grada Zagreba, koji isto tako se financira iz proračuna. Što znači da to su, znači, uočene su nepravilnosti, na kraju su oni radili i svoju internu reviziju koja je isto tako uočila određene nepravilnosti i to se sada rješava i vidjet ćemo onda isto tako šta to znači za budućnost Cibone. Ono što je nama ključno jest da svaka kuna koja ide iz gradskog proračuna u bilo koji sportski klub, pa tako i Cibonu, bude namjenski potrošena i da nema nikakve nepravilnosti i tu ćemo inzistirati i oko Cibone i oko drugih sportskih klubova u gradu Zagrebu.